Tačno u podne okupljeni su krenuli glavnom gradskom ulicom od Vječne vatre prema Trgu Bosne i Hercegovine, gdje je upriličeno obraćanje organizatora prve povorke ponosa u Bosni i Hercegovini. Ovo je istorijski dan za BiH. Danas, više nego ikada, borit ćemo se hrabro i dostojanstveno za naše živote, oslobođeni od straha i nasilja. Poručeno je sa prve bosansko-hercegovačke povorke ponosa. Da su izašli sve ljudi, bez obzira koje su seksualne orijentacije, i da podržimo svi jedne druge, da smo za ljubav, a ne za mrž. Raduje me da sam doživjela da i u mom gradu bude organizirana ova povorka. Mislim da ljudi treba da budu ponosni na ono što jesu, a ne da glume nešto što nisu. Američki ambasador u Bosni i Hercegovini Erik Nelson svojim učešćem podržao je prvu BH povorku ponosa. Podršku su dali i učesnici povorke ponosa iz regiona s ciljem zajedničke borbe za ljudska prava. Pravo za zajednicu, pravo na usvajanje dece, rađanje dece. Svjesni smo da ova povorka neće promijeniti svijet i da postoji dosta LGBTIQ osoba koje svojim najbližima neće ni nakon ovoga moći reći ko su. Ali im ova povorka znači sve, daje snagu i vjeru da će biti razbijene predrasude i da će biti bolje. Tu smo, nikoga ne ugrožavamo, poručili su organizatori. Jer želimo da gradimo društvo nenasilja, solidarnosti, podrške i zajedništva, gdje niko neće morati skrivati ljubav i ograničiti svoj život na četiri zida. Hiljade policijskih službenika obezbjeđivalo je skup. Na krovovima zgrada na oprezu su bili i pripadnici antisnajperske jedinice. Svi ulazi na ruti povorke bili su blokirani 4 časa tokom trajanja skupa. Za učesnike prve povorke ponosa u Bosni i Hercegovini ovo je šetnja za jednakost kojom se promovišu ljudska prava na slobodu okupljanja i iznošenja stavova. Gordana Dragutinović-Mutić, BHT1, Sarajevo. Neka ljubi kogod koga hoće.